Dobro, sad tek neće proći. Imam. Flashka mid. Ajmo pasivnije, Jocke. Flashevi. Još jedna rampa. Rampa još uvijek. Current falls. Palata, jedan rampa pao. I on to sam sebi bacio nade, bravo za nade. Palata ti sam ne dobro. Rampa steps. Ma bre, šta će bre meni shifter da radi bre? Isključio imbot. Ma bre.